Uvaženi predsjedniče Vlade Republike Srpske, uvaženi predstavnici medija, evo, Republički hidrometeorološki zavod nastavlja i dalje da prati situaciju kada su vremenske prilike na području Republike Srpske u pitanju. Ono što možemo da kažemo da u proteklih 24 časa da su pale značajne količine kiše upravo na sjeverozapadu Republike Srpske, što je, da kažem, izazvalo i značajan porast vodotokova. Današnja situacija je, da kažem, dosta povoljnija u odnosu na jučerašnju i noć koja je iza nama. U narednih 20-ak časova do 24 časa očekujemo dosta manje količine padavina. U protekla 24 časa u ovom sjeverozapadnom dijelu Republike Srpske padavine su iznosile od 40 do 60 litara po metru kvadratnom, dok u narednih 24 časa očekujemo, dakle, znatno manje količine koje će se kretati od 20 do 30 litara po metru kvadratnom, što je, dakle, sa stanovišta ukupne hidrološke situacije u Republici Srpskoj dosta povoljnije i stanje, da kažem sada, dakle, izvjesnije kada je stabilnost u pitanju. Kada su u pitanju riječni tokovi, ono što sada možemo da kažemo javnosti u Republici Srpskoj i građanima je da Sava na području Gradiške i Srpca blago raste, takođe ista je tendencija i na mjernom mjestu u Rači. Una u svom toku iznad Novog Grada blago stagnira, ali i dalje, znači, u donjem toku raste, što reperkusija može da bude da u narednim satima očekujemo i ukupnu stagnaciju rijeke Une. Sana kod Prijedora je trenutno 478 centimetara i 18 centimetara iznad kvote vanredne odbrane od poplava. Očekujemo, dakle, u narednim satima i stagnaciju rijeke Sane. Kada je Vrbas u pitanju, protekla noć je, da kažem, bila i najkritičnija, kada je vodostaj u 4 časa jutros iznosio 630 centimetara. Danas u 12 časova vodostaj Vrbasa je 492 centimetra, što je, dakle, skoro 150 centimetara ispod onog nivoa koji je bio jutros u 4 časa i sada trenutno je 122 centimetra iznad redovne kvote odbrane od poplava. Ono što je važno za građane Banja Luke kada je Vrbas u pitanju jeste da je ona, da kažem, najkritični talas iza nas i situacija je sada, da kažem, onako dosta stabilnija nego što je to bilo sinoć. Sinoć u ponoć je vodostaj Vrbasa iznosio 580 centimetara i što je jako dobro na kraju ispalo da je jutros u 6 časova, dakle, bio na 579 centimetara, što je 1 centimetar ispod onog nivoa u ponoć. Dakle, Banja Luka je, da kažem, sada možemo da kažem, poručimo građanima da i premijer je to i juče najavljivao i naše prognoze su govorile da situacija ne bi trebala da izmakne kontroli. Potpuna je sinhronizacija rada Republičkog hidrometeorološkog zavoda sa svim drugim službama i sa hidroelektranom Bočac koja pomno prati stanje vodostaja u Bočcu. Ono što je takođe važno za građane ovog grada je da ne bi trebalo da širimo paniku. Sinoć se određene informacije pojavljivale kada je brana Bočac u pitanju. Gore je brana spremno dočekala na dolazeće padavine i sukcesivno se, dakle, ispuštaju određene količine vode, tako da Banja Luka u ovom momentu je, da kažem, sada pod kontrolom kada je u pitanju režim Vrbasa. Bosna kod Oboja trenutno opada iza 43 cm iznad redovne kvote odbrane od poplava, dakle, još uvijek je to situacija, da kažem, dobra. U toku kod Modriče je u blagom porastu, ali, dakle, još uvijek daleko od onog nivoa koji može da prouzrokuje ozbiljnije probleme. Dakle, ukupna hidrološka situacija u Republici Srpskoj trenutno je dosta stabilnija u odnosu na prethodni dan i prethodnu noć i u narednim satima i tokom noći očekujemo dodatnu stabilizaciju ukupne hidrološke slike u Republici Srpskoj.